Srpska na svako pitanje ima odgovor jasan i precizan. Schmidt je lažan, nema sankcija Rusiji, ne želimo BiH koja nije ustavna. Ne muljamo ništa, tačno znamo šta hoćemo i šta radimo. U BiH niko više i ne vjeruje, osim par plaćenika kao što su američki ambasadori i taj neki lažni Schmidt i ostali, rekao je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik u intervju za portal Banjaluka.net. Kao što je nekada platila se onoga pedijaš davna, tako što smo kupili, što je dozvolio da kupi za 100.000 maraka, recimo kuću na Jablaničkom jezeru od muslimana, onda kad je odlazio odavde, to im isti muslimanima proda to za 3 miliona. Pa kao nekoj blenter, to odjednom toliko narastu. Ne sve čisto, malo sutra. Ali u svakom slučaju, dakle, i danas to se dešava. I vidjet ćete kad prođe vrijeme da će za onim marfijem se vući repovi novca koji je uzao odavde, jer bar tako pretpostavljam. A onaj Schmidt, onaj lopatama pokušava da obezbedi sebi neki novac i spreman je da to radi. Mi ga ne uvažavamo, pa mu ne dajemo ništa. Pravo da glasaju po zakonima Srbije ima ukupno 35.000 Srba iz Republike Srpske. Po nekim proračunima ne više od 9.000 otišlo je da glasa na lokalnim i opštim izborima. Ne više od 3.000 glasalo je u Beogradu. Od tog minimalnog učešća oni su htjeli da bace maksimalnu ljagu na srpski narod iz Republike Srpske. Zaista ne postoji nikakva povezana logika, samo nešto što može da bude trik ili blef da iskažu nešto što apsolutno nije istinito, rekao je predsjednik Dodik. Ono što sam ponosan na naše ljude, niko se ne pravda. Dakle, to smatramo s te strane, te treće pozivaca u Srbiji, ljudi koji neće, većina u Srbiji, koji su uvijek neko drugi kriv, a nikada nisu htjeli da priznaju da je njihova organizacija nije dobra, da oni nisu ti koji imaju podršku naroda i tako dalje. Dodik je dodao da svake godine vode borbu za bolje stanje u zemlji. Njegova vlast nastoji da očuva prava Republike Srpske, da poboljšaju socijalno i ekonomsko stanje. Ova godina je još jedna od uspješnih gdje su uspjeli da očuvaju ekonomiju i institucije. Na kraju Dodik je rekao da je Republika Srpska uspješna, a BiH planetarni promašaj.